Biblioteka Jožef Atila u Kanjiži svake godine tokom zimskog raspusta organizuje likovne i zanatske radionice za učenike osnovnih škola. Ove godine jedan dan će đaci provesti u galeriji Dobo Tihamer, gde će životni prostori Matije Korvina i biblioteka Korvinijana poslužiti kao inspiracija. Naziv radionice je rezultat interakcije ove teme u dve institucije i nadamo se da će oživeti maštu učesnika. Organizatori ovogodišnjih radionica su Biblioteka Jožef Atila i Galerija Dobo Tihamer.